Međunarodni tradicionalni deveti po redu sajam šljiva u Osečini, koji će se održati 29. do 31. avgusta, odvijaće se po ustaljenoj šemi, ali nešto veći akcenat biće stavljen na poslovni umjesto festivalski deo. U svim segmentima gdje je to moguće planiraju se uštede, razlog su umanjene donacije iz Republike i manjak sredstava u budžetu, koja su ove godine pre svega neophodna za sanaciju posljedica od poplava i klizišta. Uprkos tome, svi delovi i proverenog programskog kostura bit će u organizacijnom smislu kvalitetno pokriveni sa valjanim sadržajima. Tako da niko ko se u avgustu mesecu bude zatekao na sajmu šljiva neće se pokajati, poručio je Nenad Stevanović, predsjednik opštine Osečina, nakon sastanka organizacijonog odbora sajma šljiva. Organizatori se nadaju da će ova manifestacija okupiti bar 100 izlagača iz Osečine i okolnih opština, kao i 200 izlagača čija je delatnost povezana sa proizvodnjom, preradom i plasmanom šljiva i drugog voća, ali i sa poljoprivredom u širem smislu, kao i turizmom, i to za čitav region. Privrednici iz prijateljskih opština i kompanije iz Austrije, Slovenije, Češke, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Hrvatske, Republike Srpske, Makedonije i Rumunije već su najavili svoj dolazak, tako da će i ovaj sajam imati međunarodni karakter. Ni ove godine neće izostati edukativni skupovi na kojima će se čuti najvažnije stručne i naučne novosti iz ove oblasti. Planirane su vredne nagrade za najbolje proizvođače i izlagače, umetničke izložbe i defile gradskim ulicama, kao i nastupi muzičara, ali ovoga puta bez skupog vatrometa i preteranog glamura. Već sada skoro polovina sportske hale i prostora oko nje je rezervisana.